بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kada gledamo Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, svi vjernici pa i nevjernici gledaju ga ne samo kroz prizmu njegovog ibadeta, onoga što je on radio u svom odnosu prema uzvišenom gospodaru, nego i kroz prizmu kako se on odnosio prema drugim ljudima, kako se odnosio prema svojim sljedbenicima, kako se odnosio prema njegovim ili svojim neprijateljima, sve da bi ocijenili kakav je to on bio kao čovjek s jedne strane, a s druge strane da na osnovu toga kakav je on insan i čovjek kažu ono u što on poziva je dobro ili nije dobro. Jer ljudi po prirodi stvari traže argumente za sebe, ne protiv sebe, odnosno traže argumente da su oni u pravu, a da su svi drugi u krivu. I da bismo to prikazali, ja želim večeras da spomenem Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kroz prizmu onoga kakav je on bio u Mekki, kada je bio slab, kada je muslimana bilo prilično malo, kada je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam bio u skupini za koju su smatrali da ruši i narušava harmoniju u društvu, narušava red i mir u društvu. Dakle, da je on osoba koja je izvor nereda, nesigurnosti. I kako je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam reagovao na to, i kako se to odrazilo, ta njegova ličnost, kasnije. Ono što bih volio da bude srž našeg večerašnjeg druženja jeste primjer jednog kršćanskog vladara koji je bio gost u kući kod Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. I prije nego što dođemo kod njega, do tog slučaja, hajde da vidimo kako su ljudi, ovi u Mekki, reagovali sa Allahovim poslanikom, sallallahu alaihi wa sallam, kako su na njega gledali. Pa relativno poznat događaj iz životopisa Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Allahov poslanik počeo je da poziva ljude, da im pojašnjava da je on Allahov poslanik. Najprije svojim najbližim prijateljima, pa onda svojoj rodbini, užoj pa široj i tako dalje. I počelo je to odzvanjati, svi su poznavali Muhammeda alejsalatu vesselam u Mekki, i počelo je odzvanjati to u mekanskom društvu, taj njegov poziv. Počeli su oni najbolji u Mekki da prihvataju njegov poziv. Neki ljudi, nije im se to sviđalo. Zašto? Zato što oni su ti koji su uglednici. Oni su ti koji se u društvu pitaju. Drže konce u društvu. I dogovore se, kako to bilježi Bejheki u svojoj knjizi Delailu Nubove i neki autori tefsira, i slično tome Ibn Ishak u svojoj siri, da su skupina Kurejšija sjedili, među njima je bio Ebu Džehl, i kažu, treba jedan među nama, da ode i da razgovara sa Muhammedom. Da vidi šta je on naumio. Trebamo odabrati nekoga ko dobro poznaje pjesništvo, dakle retoriku, govorništvo, koji je dobar pregovarač, ko dobro poznaje vračarstvo i ko dobro poznaje crnu magiju, siher. Dakle, ko je vješt u ove tri discipline, jer postoji mogućnost da je Muhammed u ovim disciplinama postao izuzetno vješt i zato omađijava, okuplja ljude na osnovu toga oko sebe. Pa su se dogovorili da to bude Utbe ibn Rebija, jedan od uglednika Mekke. I Utbe ibn Rebija dođe kod Allahovog poslanika, sallallahu alaihi sallam, i kaže mu, zar ti da budeš bolji, jesi li bolji ti ili je bolji Hašim? A Hašim je pradjed Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Jesi li bolji ti, Muhammede, ili je bolji Abdul Muttalib, njegov djed? Jesi li bolji ti, ili je bolji Abdullah, tvoj otac? Hoće da mu kaže,
da on ne bi trebao da sebe toliko ističe i ukazuje na promašaje u društvu koja su se dešavala, a najveći promašaj je bio u obožavanju kipova i svim ostalim džahilijetskim, predislamskim događanjima, pa mu kažu, zar oni nisu bili bolji od tebe? Jer ti tvrdiš da stoji to nešto bolje od njih? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuti. Kaže mu Utbe, zašto? Zašto vrijeđaš naša božanstva? Zašto govoriš da su naši preci bili u zabludi? Zašto stvaraš razdor u našem narodu? Zašto to radiš? Kaže mu Allahu poslanik alejhi salatu selam, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pazi, svo vrijeme ga sluša. Svo vrijeme ga sluša. Ništa mu ne govori, ti me potvaraš, ti govoriš ovo ili ono. Ne, nego ga sluša. Kaže njemu Utbe, evo, ako ti je stalo do vlasti, mi ćemo se dogovoriti da ti budeš vlast i da budeš na vlasti do kraja svog života. Ako ti je stalo do žena, odabrat ćemo 10 najljepših, najboljih žena u Kurejšu, među Kurejšijama, da ti budu tvoje žene. A ako hoćeš da budeš najbogatiji, mi imamo bogatstvo, skupit ćemo ga, skupit ćemo toliko da ti među nama budeš najbogatiji, da ti niko ne može primaći u bogatstvu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ništa mu ne govori, sluša, čeka da završi. Kad je ovaj ispričao sve što imao ispričati, kaže mu Allahu poslanika, alejhi salatu vesselam, Ebu Velid, jesi li ti završio? Kaže, jesam. Kaže, mogu li sada ja? Kaže, hajde. Kaže Allahu poslanika, alejhi salatu vesselam, Bismillahirrahmanirrahim, Hamim, تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون I onda je Allah poslanik alejhi salatu vesselam proučio početak sure Al-Fussilat. Hamim, objava od milostivog samilosnog. Knjiga koja podrobno objašnjava svojim ajetima, onima koji znanja imaju, da upozori i da obveseli one koji vjeruju. Oni govore, u našim ušima je vata, ne čuju. Između ostalog u ovim ajetima stoji قُلْ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ يُوحَا إِلَيْ Reci, ja sam samo jedan čovjek poput vas. Meni se objavljuje. A poslije kaže, uzvišeni Allah u ovim ajetima, فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنْذَرْتُكُمْ سَاعِقَةً مِثْلَ سَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودٍ A ako se oni okrenu i ne budu vjerovali, upozori ih na kaznu kojom su kažnjeni narodi Ad i Thamud. Kaže, pa je Utbe uzeo svoju ruku i stavio mu na usta poslaniku, ali i salatu se. Da više ne uči. Kaže, dosta. Kaže, dosta. Neću dalje da mi ništa govoriš. Kaže mu Allahu poslanik, ali i salatu se. Ebu Velide, ja imam da ti kažem ovo što si sada čuo. Pa se Ebu Velid okrenuo, otišao je onim što su ga poslali, a oni ga gledaju i kažu, tako nam Allaha, otišao je s jednim izrazom lica, a vratio se s drugim izrazom lica. Kaže, priklonio se Muhammedovoj vjeri. Priklonio se Muhammedovoj vjeri. Kada je došao, kažu, šta je rekao? Kaže, proučio mi je ajete. U jednom rivajetu stoji da je Utbe proučio isto ono što im njemu poslanik alejhi salatu vesselam proučio. Ako je to bilo, onda ćeš vidjeti koliko su imali moć pamćenja da jednom čuje i zapamti. Pa makar bio
i mušrik. Kaže njima otbe, slušajte, nemojte dirati ovog čovjeka. Ja sam čuo od njega veoma čudan govor. Kažu oni, on te je, što bi mi rekli, odradio. To se vidi. Kaže, tebi se sviđa ono što on priča i tebi se sviđa kako on radi. Kaže, slušajte, ako ga pomognemo, ako ga pomognete, bit ćete među prvima koji će sa njim biti uspješni, koji će sa njim vladati sa drugim ljudima. A ako, kaže, drugi ga pomognu, to će biti za njih ponos, a za vas poniženje. Zato, kaže, kako vi hoćete, a što se mene tiče, trebate ga ostaviti. Ovaj Utbe ostao je mnogobožac. Nakon ovog događaja umanjio se intenzitet njegovog neprijateljstva prema muslimanima, prema Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ali kada se desio Bedr, kada su muslimani sačekali mnogobožce, karavane koji su dolazili iz Šama, koji su išli prema iz Šama prema Mekki, spremili su vojsku da pomognu svoju karavanu. I rekli su, Otbi, idemo svi, moramo svi da pomognemo našu karavanu. Jer ako sada ne pomognemo karavanu, to će značiti sramota za nas među svim Arapima. Poniženje. Pa je Otbi rekao, ja se neću boriti. Pa su onda insistirali da se on priključi svim ovim velikanima da povedu vojsku protiv muslimana. I onda je on pristao, pa je na kraju ubijen na Bedru. Nekoliko njegovih sinova, a bilo ih je mnogo, do te mjere da Allah Dželešanu kad ga opisuje, opisuje ga trećim licem, ali kaže onaj koji ima dosta imetka, mnoštvo imetka i mnoštvo sinova. Pa su dosta njih, njegovih sinova i kćerki, primili islam. Ali on nije. I kad pogledamo ovaj događaj, braćo, vidimo i trebamo da gledamo ovaj i slične događaje i da ih uporedimo sa onim što se dešava sa muslimanima i odnosom drugih, odnosom vlasti prema muslimanima. Vidjet ćete, evo sad su izbori, pa ćete vidjeti kako dolaze razne strane i obećavaju koje kakva obećanja. Neki obećavaju, ne znam, prava, neki obećavaju otvaranje novih radnih mjesta, neki obećavaju bolji grad. I ne libe se oni, ne ustručavaju se da dođu i vjernicima kažu, ako budete za nas tako i tako, od nas imate tako i tako. I nije problem, mi živimo u takvom jednom društvu gdje to predstavlja neku normalu, a gdje je izlizana ta priča gdje ljudima se nudi i na kraju poslije izbora bude ili ne bude od onoga što je obećavano. Međutim, hajde da vidimo kroz prizmu odnosa današnjih nemuslimana i njihovih vlasti, jer oni imaju, to su, kako kažu, vele sile sada, imaju itekako uticaj na muslimane. Da vidimo onaj događaj sa vladarom, kršćaninom, kojeg je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem primio da bude gost u njegovoj kući. Ovaj događaj također prenosi Ibn Ishak u svojoj siri, ali predaj o tome bilježi Imam Ahmed u svom musnedu, u malo drugačijoj verziji, kao i Hakim i Ibn Hibban u svoja dva sahiha. Pa ću ja prepričati, nastojeći da budem dosljedan u citiranju tekstova, ono što se desilo. Ovaj vladar kršćanin živio je nekih 1000 kilometara udaljen
od Medine. U mjestu koje se danas zove Hail. U ovom Hailu nalazilo se pleme Taj. I on je bio vladar u tom plemenu. Naslijedio je tu vlast od svog oca. I imao je ono status što bi u tim tadašnjim društvima važilo ekvivalentno današnjim kraljevima. Dakle, to su bile male kraljevine lokalnog karaktera. Pa je Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, već sa muslimanima počeo da dolazi sa islamskom vojskom u mjesta koja su relativno blizu njihovog mjesta. I on dođe i kaže svom čobanu koji je čuvao njegove kamile. Jer pazite, ljudi koji se boje za svoju vlast, oni nekada neke stvari ne kažu ni najbližim saradnicima. Zato što se boje da se saradnici kada osjete da je atmosfera takva, da će se nešto veliko desiti u društvu, neka velika promjena, oni ne smiju njima da kažu one svoje najgore strahove, nego to kažu onako nekome sa strane, nekome koje je manje važan, nekome ko nije bliski saradnik. Pa je on rekao čobanu koji je čuvao njegove kamile, opremi mi kamile da budu stalno spremne. Kaže, i kad primijetiš, ako primijetiš i čuješ da dolazi Muhammedova vojska, reci mi. Pa jednog dana ovaj došao i rekao, vidjeli smo zastave, dolazi Muhammedova vojska. Šta misliš da radi s onim kamilama? Kaže, idem odmah bježati. Uzehao je kamile i odmah je otišao iz tog mjesta u Šam. On je bio kršćanin. I otišao je u Šam gdje su također bili kršćani. Otišao je da se skloni. Muslimani su zarobili dio stanovništva i među onima koje su zarobili bila je njegova sestra. Neki kažu da je ime bilo Safan. I doveli su ih u Medinu. Te zarobljenike stavili su u blizini jednog stuba pokraj vrata džamije. Pokraj vrata poslanikove džamije. Ova žena, sestra, je bila od ovoga vladara, kada je vidjela da prolazi Allahov poslanik, rekla je, o Muhammede, ako me pustiš, to će pokazati da si ti dobar čovjek. Jer moj otac je umro, a onaj koji bi trebao da dođe po mene je izbjegao. Poslanik alejhi salatu vesselam nije ništa reagovao. Drugi dan, kada je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam prolazio, ona mu kaže, o Muhammede, ako me pustiš, pokazat ćeš da si dobar čovjek, jer otac je umro, a onaj ko bi trebao doći po mene je izbjegao. Kaže joj ljudi, nemoj tako, nego kaže, kad naiđe, ti ustani da te fino vidi, pa onda mu se obrati. Pa je treći put kada je naišao Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, ona ustala i isto ono rekla. Pa se Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, okrenuo prema njoj i kaže joj, a ko je taj koji je izbjegao, koji je pobjegao? Kaže, to je moj brat. Kaže, gdje je on? Kaže, on je izbjegao u Šam. Kaže Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, hoćeš li da ideš kod njega? Kaže, hoću. Kaže, onda ćemo te opremiti da odeš kod svog brata. Pa je Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, naredio da joj opremi jahalicu, dao joj nešto da ima poputnine i metka i hrane i odredio je da Alija ibn Ebi Talib, radijallahu anhu, bude sa onima koji će je odvesti da je predaju njenom bratu. Kad je ona došla u Šam kod svoga brata, kad su se susreli, počela je da ga kudi i grdi. Kako da ne dođeš po meni? Kako da me ostaviš? Kako da nas ostaviš? Kako da pobjegneš? A ti si nam bio glavni, ti si vladar. Zašto ne odeš kod tog čovjeka da sa njim porazgovaraš? Ljudi prihvataju njegovu vjeru. Kaže, Adi, ja nemam nikakvog opravdanja. Sve je tako kao što si rekla. Nikakvog opravdanja nema.
Kaže, pa sam razmišljao, volio bih da odem i da Muhammedu stavim svoju ruku u njegovu ruku. Da vidim kakav je. Jer ako je čovjek koji laže, lako ću to prepoznati. Ako je neki varalica. A ako je iskren čovjek, kaže, možda ću slijediti njegovu vjeru. Pa je on otišao, zaputio se i došao u Medinu. Kada je došao u Medinu, ljudi su neki ga prepoznali. I počeli su da govori, došao je u Medinu Adi ibn Hatim. On se zvao Adi ibn Hatim. Pa su se ljudi okupljali i pozdravljali su ga. A on je pitao, gdje je Muhammed? Pa su mu rekli, Muhammed, Allahov poslanik, ali salatu selam je u džamiji. Kaže, pa sam ušao u džamiju, došao i sjeo do njega, koljeno uz koljeno. I pružio sam mu ruku, a on je pružio svoju ruku i kaže mu, ja sam Adi. Kaže, koji Adi? Kaže, Adi ibn Hatim. Kaže, ti si iz Benu taj, iz plemena taj. Kaže, da. Kaže, pa je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam izrazio mi dobrodošlicu, a onda je, kaže, ustao i poveo me ka svojoj kući. I sva je prilika, kada ga je vodio, da to nije bilo u kući Ajše radijallahu anha, jer je kuća Ajše radijallahu anha bila odmah uz poslanikovu alaihi salatu wasalam džamiju. Kaže, pa me poslanik sallallahu alaihi wasalam uzeo za ruku i vodio me, kada ga je zaustavila jedna stara, slabašna žena. I ona je rekla Allahovom poslaniku alaihi salatu wasalam da ima neke potrebe i dugo, dugo je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasalam slušao šta mu ona to govori, razgovarao sa njom. Kaže, pa sam pomislio, ovako kraljevi, ovako vladari ne postupaju sa ljudima. Kaže, pa me uveo u svoju kuću i uzeo je jastuk, jedan obloženi fin jastuk i dao mi ga, kaže, izvoli da sjedneš. Kaže, o, ne, ne, ti da sjedneš na njega. Kaže, ne, ne, ti ćeš da sjedneš. Kaže, pa sam ja uzeo i sjeo na taj jastuk, a on je sjeo na zemlju. Kaže, shvatio sam da tako vladari ne postupaju. Kaže, pa mi je rekao Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, primi islam, spasit ćeš se. Kaže on, ali ja imam svoju vjeru. Ja sam kršćanin. Kaže Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, ja bolje poznajem tvoju vjeru od tebe. Kaže, zar nisi ti lider, glavni u svom narodu? Pa sam rekao, jesam. Kaže, pa kako onda da uzimaš od svog naroda četvrtinu plijena ratnog, a to je u tvojoj vjeri zabranjeno? Kaže, pa sam osjetio u sebi ogromno poniženje zbog toga. Kaže mi dalje Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, primi islam, spasit ćeš se. Ja vidim da, ili ja mislim, doslovno prevedeno, kažemo Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ja mislim da ti nećeš, ne želiš da prihvatiš islam, jer vidiš da ljudi koji mene slijede su siromašni ljudi. I vidiš da su se svi ljudi okupili da se bore protiv nas. Pa je rekao, šta ćeš raditi? Kaže, znaš li, kažemo Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znaš li, jesi li čuo za mjesto Hira? Jesi li bio u mjesto Hira? Ne misli se na pećinu Hira, nego na mjestu u Iraku. Kaže, čuo sam, ali nisam bio tamo. Kaže, šta će biti Adi kada žena iz Hire, iz Iraka, bude dolazila na hađ, ne bude se bojala ničega usput, bude sasvim bezbjedna, obavi hađ i vrati se nazad, a ništa joj se ne desi. I šta će biti s tobom kada vidiš da se blaga bizantijskog cara i perzijskog Kisre, vladara, budu uzimala i dijelila ljudima? Kaže on, Kisre ibn Hurmuza? Kaže poslanik, alejhi salatu vesselam, da, Kisre ibn Hurmuza.
pa je Adi prihvatio islam od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. On je, braćo, imao tri straha. Tri velika straha. Koja mu je Allahov poslanik alaihi salatu wasalam otklonio, razbio. Prvi strah je bio njegov strah od siromaštva. Jer vladari, imućni ljudi, oni se boje da ako se promijeni vjera, ako promijeni vjeru, da će to značiti da će izgubiti vlast, da će neko uzeti sav njegov imetak. I zato jedan šejh, on je bio prorektor na našem univerzitetu u Medini, na Islamskom univerzitetu u Medini, ime mu je bilo Muhammad ibn Muhammed el-Ensari. Rođen je u državi Mali, ali je bio jedan veliki alim, veliki muhadis, veliki učenjak. I on je upravo protumačio kuranski ajet koji govori o tome kako da se postupa sa različitim kategorijama ljudi kada je u pitanju pojašnjavanje, objašnjavanje islama i njegovih propisa. Kaže uzvišeni Allah: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmeti wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan." Ti na put svoga gospodara pozivaj mudrošću, bil hikme, i lijepim savjetom, i sa njima se na najljepši način raspravljaj. Pa kaže ovaj šejh, šejh Hamad el-Ensari, on kaže ovaj ajet obuhvata sve kategorije ljudi koje treba pozivati u islam. Prva kategorija je ona na koju se odnose riječi pozivaj svome gospodaru sa mudrošću ili s mudrošću. A to se, kaže on, odnosi na dvije kategorije ljudi. Na vladare i na učenjake. Jer kad pozivaš vladare da prihvate islam ili prihvate načela islama, moraš to uraditi mudro. Jer se oni boje da ako nešto primijene, da će ostati bez vlasti. Izgubit će vlast. Pa moraš da im kažeš nešto što će ih ubijediti, što će ih razuvjeriti od njihovih strahova da oni mogu primijeniti principe islama, da mogu prihvatiti islam i da mogu praktično živjeti islam. Da neće izgubiti ništa. Isto tako s mudrošću da pozivaš učenjake. Ja radi, čuj učenjake da pozivaš s mudrošću. Zar nisu učenjaci ti koji bi trebali da pozivaju? Ali pozivaš učenjake s mudrošću, jer učenjak, on se boji ako neko aktivira se na njegovom polju, da će uzeti njegovo mjesto, da će on ostati bez svoga mjesta. Kao da se tu radi o nekoj borbi za položaj, za status među vjernicima. Zato moraš i sa njima da pozivaš na put gospodara tvoga mudro, da oni znaju da ti ne želiš da ih ukloniš, nego da želiš da oni, svejedno je ko pozivaju Allahu dželešanu, odnosno da se poziva islamskim principima, načelima i propisima i njihovoj primjeni. A druga kategorija su ljudi koji nisu vladari i nisu učenjaci. Ud'u ila sabili rabbike bil hikmeti wal maw'izati al hasana, pozivaj na put svoga gospodara, svome gospodaru, mudrošću i lijepim savjetom. Ljude koji nisu vladari i koji nisu učenjaci, pozivaš lijepim savjetom. Ne samo da im prijetiš džehennemom, ne samo da im prijetiš nekim kaznama, nego na lijep način ih postičeš, motivišeš da oni primijene ona islamska načela i propise. I treća kategorija, وَجَادِلْهُمْ بِلَّتِهِ أَحْسَنِ, i sa njima se na najljepši način raspravaj, odnosi se na nemuslimane, kojima trebaš
na lijep, najljepši način objasniti sve ono što njima predstavlja prepreku da ispravno shvate Allahovu dželešanu vjeru. I zato ćeš vidjeti da je Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, ne da je imao neku rezidenciju gdje prima delegacije, gdje prima samo određene delegacije, gdje prima samo određene ljude, nego dovedeš ili dođe jedan kršćanski vladar i on ga primi u svoju kuću. I pokaže mu da njemu nije stalo da ljude smiče s vlasti i da ih porobi, da uzme njihove imetke, već da on želi njima dobro i da ne želi od njihovih dunjalučkih položaja i imetaka, već da želi da oni sa tim položajem i imetkom steknu Allahovo zadovoljstvo i sačuvaju se džehennema na onom svijetu i uđu na kraju u džennet. Pa je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam pokazao Adiju ibn Hatimu na najbolji način i ubijedio ga na najljepšom metodom da ono čega se on boji nema razloga da se boji. I zato nije dugo Adiju trebalo da se prihvati islama na licu mjesta kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem njemu to direktno tražio, da direktno tražio od njega da prihvati islam. Vi znate, danas kada se nešto desi, a svako malo se nešto desi, nećete vidjeti ili možda nikako, rijetko ili nikako, da dođe neki vladar i pozove nekog drugog vladara da razgovaraju o pitanjima principa islama, nego razgovaraju o ekonomiji, razgovaraju o miru, razgovaraju, ali ne razgovaraju o načelima islama. I tako ćete vidjeti da se to dešava i sa učenjacima. Kada se nešto desi, oni kažu propis islama je takav, opravdavajući tamo što je neki musliman uradio, nešto na svoju ruku, blentavo, što nema veze sa islamom, ali nikako da dođu u položaj da kažu ljudima, primite islam, spasit ćete se. Za razliku od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I onda ljudi kažu, pa vidi, vi imate svoju vjeru, mi imamo svoju vjeru. Kao što je rekao Hatim, Adi ibn Hatim, Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem zna da ima tvoju vjeru, ali kaže, ja bolje tvoju vjeru poznajem od tebe. Pa mu u jednom rivajetu kaže, zar ti ne slijediš rekusiju? A rekusija je jedna grupacija kršćana koja ima posebne običaje i posebna ubjeđenja. Pa je onda Adi radijallahu anhu počeo da ispituje Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem o propisima islama. Kaže mu, kako bilježi Buharija i Muslim, Allahov poslaniče, mi živimo u mjestu sa ehlu kitabijama, sa kršćanima. Smijemo li mi jesti iz njihovih posuda? Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, uzmite te posude, operite ih i jedite iz njih. Pa je pitao Allahov poslanika alejhi salatu vesselam o propisima lova, jer su se bavili lovom. Što ukazuje na to, draga braćo, da zvaničnici, muslimani, muslimanska ulema, treba na poseban način sa zvaničnicima drugim i sa ulemom drugih vjera da razgovara s ciljem pojašnjavanja propisa islama i s ciljem pozivanja drugih u islam. Ne s ciljevima onim koji su drugi zacrtali, nego s ciljevima islama. Adi ibn Hatim kažu da je umro 67. ili 68. godine po hidžri. Neki kažu da je živio 120 godina. Neki prenose da je živio i više od toga. Abdullah ibn Mubarek bilježi u svojoj knjizi Zuhd da je Adi ibn Hatim
rekao, nikada nije nastupilo vrijeme namaza, a da ja nisam poželio odmah da klanjam. Odmah da obavim namaz. U drugoj predaji stoji da je rekao, nikad nije nastupilo vrijeme namaza, a da nisam bio pod abdestom. Kaže, kada je Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, rekao, vidjet ćete bijele dvorce u mjestu Medain, u kojima se nalaze riznice Kisre, kako se osvajaju, kaže, Adi, ja sam bio u vojsci i gledao sam svojim očima kako osvajamo Medain i kako osvajamo bijeli dvorac u Medainu. Kaže, ono što je obećao Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, desilo se dvoje, a nadam se da će se desiti i treće. Kaže, a treće je da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Adi, vidjet ćeš kad će među ljudima biti toliko imetka da će čovjek izaći sa pregreštom srebra ili zlata, tražeći nekoga da mu udijeli, pa neće naći. Kaže, i to će se desiti jer je istinito obećanje Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neki historičari prenose da se ovo desilo za vrijeme Omera ibn Abdulaziza. Da nisu mogli naći ljude kojima će se udijeliti sadaka. Međutim, to predanje ili takav stav historičara je sporan. Jer nije tačno u cijelom hilafetu za njegovo vrijeme da se to desilo. Ali mi u našem vremenu neke će od vas asocirati. To se vrlo vjerojatno nikako još nije desilo, ali ćete vidjeti da u nekim zemljama, kao što iz nekih zemalja, iz dijaspore, kažu mi nemamo, kaže, kome da udjelimo sadaku. Jer država je riješila one koji su na niskom društvenom staležu, oni koji su na birovu za nezaposleni, pa kaže, nađite nam nekoga da udjelimo zekat, da izvrši taj islamski propis. Sve u svemu, draga braćo i cijenjene sestre, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, na početku islama, ljudi su mu nudili imetak, nudili su mu vlast, nudili su mu žene. Kada je on postao u Medini ono što su vladari u drugim mjestima, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nije sakupljao imetak. Nije bio tiranin ni u jednom smislu te riječi. I Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nije skupljao da ima što više žena. Pa kada je bio u podređenom položaju, u tom smislu, nije dozvolio da to bude argument onima koji hoće da zaustave njegov poziv. I kada je bio u nadređenom položaju, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nikada sebi lično nije pribavljao koristi. Kada je bio na Mirađu, Allah Đelešanu je ponudio njemu da bude poslanik, vladar, kralj ili da bude poslanik, rob. Pa je Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, izabrao ono što je bolje. Izabrao je da bude rob i poslanik. I tako je ostao i u tome nije njegov nedostatak, već njegova veličina i veličina misije koju je zastupao i s kojom ga je Allah poslao. I zato, draga braćo i cijenjene sestre, trudimo se da mi u svojim životima, u našem obraćanju sa ljudima, znamo koje je naše mjesto u društvu i da sa onima s kojima mi komuniciramo, radimo, znamo na ispravan način da pojasnimo propise islama onako kako to treba ljudima, a ne da svako od nas bira da poziva vlasti u islam, da svako od nas drži lekcije i našim i tuđim vlastima, da svako svakome priča šta je islam. Nego budimo od onih koji pozivaju Allahu, Allahovom putu s mudrošću, sa lijepim savjetom i kada se raspravljaju se
tako da na najljepši način ukažu na ispravne stavove, ispravne propise Islama, pa će onda Allah Dželešanu nama dati bereket u našem ličnom primjenjivanju vjere i da će Allah da ljudi vide onu iskrenost, dobronamjernost koja mora biti prisutna kod svakog iskrenog vjernika. Molim Allaha Dželešanu da nam se smiluje da budemo takvih i da nas na kraju uvede u džennet. Amin ya rabbal alamin. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka rabbi wa atubu ilayk.